الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، mi smo došli do 223. ajeta kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum muqaddimu li anfusikum wattaqullah wa'lamu annakum mulaquh وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. Žene vas, vaše su njive vaše i vi njima svojim prilazite kako hoćete, a pripremite nešto iza duše svoje i bojite se Allaha i znajte da ćete se sa njim susresti. A ti obraduj vjernike. Zabilježili su najpoznatiji hadijski autoriteti od Džabira ibn Abdillaha radijallahu ta'ala anhu da je rekao: govorili su Jevreji, ako čovjek intimno opći sa svojom suprugom sa stražnje strane, da će se roditi dijete koje je razroko. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio ovaj ajet, negirajući znači takvu tvrdnju. I zabilježio imam Ebu Davud svojim sunanima sa dobrim lancem prenosilaca da su ehlul kitab općili sa svojim ženama tako da su oni bili iznad, a žene ispod. Jer je tako za ženu najprikladnije. Pa je, a što se tiče Kurejšija, oni su općili sa ženama sa stražnje strane. Pa kada su došli muhađiri iz Mekke u Medinu, počeli su ženiti ensarike. Pa jedan od njih tražio da opće sa ženom dok je ona okrenuta po trbuške. Pa je kazala: ili ćeš općiti kako se kod nas čini, ili me ostavi na miru. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio ovaj ajet. Prilazite svojim njivama kako želite, ali da to znači bude u vaginalni otvor. Pogledajte kako je Islam regulisao odnose među supružnicima, čak i po pitanju intime, i zato su sa pravom Jevreji kazali: samo vas je poučio ovaj vaš poslanik, sallallahu alaihi sallam. Ništa nije ostavio da vas nije tome poučio, pa su kazali: sad jeste poučio nas je kako i da se čistimo nakon fiziološke potrebe. I zabilježio imam Tirmizi od Ibn Abbasa sa ispravnim lancem prenosilaca da je Omer došao kod poslanika, sallallahu alaihi sallam, pa se požalio. Kaže: Allahu poslaniče, upropastio sam se. Kaže: a šta te upropastilo, Omere? Kaže: okrenuo sam moje sedlo na opačke. Općio sa ženom sa stražnje strane. Pa je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio ovaj ajet. Ponekad ajet određeni može imati šta više povoda čega? Objave. To spominju u Fesiri. I našto učenjaci koji ispisalo u Lumul Hadis, kao imam Zrkeši, kao imam Zurkani, Sujuti u Elitkanu i drugi islamski učenjaci koji ispisalo o toj tematici, spominju znači da može povod objave, jel tako, ponekad određeni ajet može imati više razloga, jel, zbog kojih je desilo se više slučajeva, pa je objavljen jedan ajet koji je objedinio šta sve te događaje, ili povodom tih događaja su objavljeni ti, jeli, ajeti.
kaže Omer, upropastio sam se. Šta te upropastilo? Kaže, tako i tako, Allaho poslaniče. Pa je objavljen ovaj ajet, pa je poslanik sa osanem rekao, kaže, sprijeda ili straga, ali se, kaže, čuvaj analnog otvora i čuvaj se mjesečnog ciklusa. Pa je ukazano šta je zabranjeno. Ukazano šta je zabranjeno, a mimo toga je dozvoljeno. I bilježi imam Nesai od Ebu Nadra, kaže, rekao sam Naf ibn Meula ibn Omar, kaže, ti puno prenosiš od ibn Omara, rivajet. Kaže, pa kažu da si ti prenio od ibn Omara da je rekao da je dozvoljeno intimno opičiti u analni otvor sa ženom. Pa kaže, Nafija, lažu. Nisam to prenio. Jer od ibn Omara imaju rivajeti koji neki ocenju prihvatljivim da je to dozvolio. To su ta iznimna razilaženja kod ehlu sunneta. I onda se neko uhvati za rivajet koji je bio, koji može biti, jel tako, odeljeno na sahabu, može biti da mu je nešto prometnulo od hadisa poslanika sa osaname. Kaže Nafija, lažu. I ovaj rivajet ne ide nikako u prilog onima koji kažu da je to ibn Omer dozvolio. Kaže, lažu, nego obavijestit ću te šta mi je ibn Omer rekao. Kaže, ibn Omer jednog dana, kaže, mene učio Musav, kaže, pa kada je učio mi je Kur'an, jel? Pa kad je došao do ovoga ajeta, kada ga je proučio, žene su vaše, njive vaše, kaže, rekao je, o Nafija, znaš li u vezi s čim je objavljen ovaj ajet? Kaže, mi skupina Kurejšija smo, kaže, općili sa ženama tako da su one bile svojim licima okrenute prema zemlji. Kaže, pa kada smo došli u Medinu, to se radilo drugačije, pa su tražili, kaže, muhađiri od Ensariki da tako sa njima opće, kaže, pa nisu pristajale i smatrale sto prezrenim i neprihvatljivim. Jer to nisu bili njihovi običaji. Pa je, kaže, uzvišen Allah azzeđu objavio ovaj ajet. Imam Ibn Kesir, kaže, u svome tefsiru da je ovaj hadis vjerodostojan. I tako kaže šejh Al-Wada'i, Mukbil Al-Wada'i, veliki hadiski stručnjak našeg vremena, umre, rahimahullahu ta'ala, ako nije 1422. koliko se sjećam, ili tu negdje. Jemenac, veliki učenjak, među par najučenijih hadijskih stručnjaka u našem vremenu. Ocijenili su ovaj hadis ispravni, ovo predanje. Ima skupina rivajeta, drugi koji govore o povodu objave ovoga ajeta, ništa toga nije ispravno. Pa vas neću zamarati tim rivajetima. I ovo su jasni dokazi da je zabranjeno, znači, općenje u analni otvor, odnosno, je li ono što smo spomenuli, po ajetu ukazuje, znači, da se opći, znači, tamo gdje je dozvoljeno. Enna šitum, prilazite kako želite, ovdje kako želite, misli se s koje strane želite, a ne u mjestu. Odnosi se na stranu, a nešto na mjesto, pa je razlika velika. Razlika je u tom pogledu velika i to je stav apsolutne većine islamskih učenjaka. Gotovo da je uspostavljen konsensus ehlu sunneta, a ono što je mimo toga kazano, pa to su iznimna mišljenja koja ne mogu proći. Neko je rekao zato što nisu do njega došli argumenti i dokazi iz sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer imamo 12 ashaba koji prenose da je zabranjeno općenje u analni otvor. 12 ashaba prenose te hadise, bilježi imam Ahmed, bilježi imam Ebu Davud, Tirmizi, Nesaja i drugi hadijski autoritet. I ove hadise je sakupio Ebu'l-Faraj ibn Džauzi, rahimahullahu ta'ala Hanbeli, u posebnoj risali je sakupio ove hadise i nazvao risalu Tahrimu el-Mahall el-Makruh, zabrana
zabrana prezrenog mjesta. Misli na intimni odnos, je li tako? O čemu govorimo i napisao o tome, kaže Imam Kurtubi, naš šejh Ebul Abbas El Kurtubi Muhaddis je napisao, kaže o tome risalu i nazvao je tu risalu Izharul Idbar. Isto, o istoj tematici naši govori. Imam Zehebi ima ome risalu u dva toma. U dva toma posvetio. A Imam Zehebi je bio stručnjak kada prikupi hadise na jedno mjesto, ne moraš ići dalje, mimo imama Zehebija. Ravije. Ibn Hadžer je pio zemzem vodu i dovio Allahu da poznaje ravije kao što ih poznaje imam Zehebi. Dok je to Ibn Hadžer tako uradio, iako Ibn Zehebi, koliko on umro je prije Ibn Hadžera, na koliko? Imam Zehebi umro kada? 748. A Ibn Hadžer 852. Znači stotinja godina među njima, malo više. 104 godine. Pa dobro, imao Ibn Hadžer imama prije toga da dovi, da nađe Ibn Ma'ina, da nađe imama Ahmeda, da nađe Darekutnija, da nađe Bejheqija. Nego odabro imama Zehebija. I pio je zemzem vodu da bude poput Ibn Tejmije po poznavanju islamskih sekti. I sekti općenito. I različitih pravaca. Jer je tu šejhul islam bio nedostižan. I dovio je pio zemzem i dovio da bude poznavalac fika poput imama Bulkinija. Ili kod neki koji kažu El Bulkinija, iako je ispravnije, po svemu sudu da je Bulkin. Kako god, dovio je za trojicu. Jedan od njih je bio koji imam Zehebi. A imam Zehebi je napisao u dva toma, ali ta knjiga po svemu sudu je izgubljena. Nema je. Jer nije niko kazao da je štampana, nigdje se ne spominje. Ona se spominje da je napisao Imam Zehebi i ne zna se više ništa o njoj. Što nije isključeno da može biti negdje u nekakvim magacinima čuvana, jer brojna islamska literatura u obliku manuskripta je iznešena iz islamskog svijeta i završila u rukama drugih i to čuvaju jer znaju kako je to blago. Znaju kako je to blago. Znaju koliko su knjige vrijedne. I da ništa nije vrijednije od knjige. Koliko god tamo nešto elektronski bilo, to je sve elektronsko. A knjiga je knjiga. Međutim, kad dovedete ljude u takav hali, u takvo stanje, da ne mogu preživljavati, pa da dođeš u biblioteku i kupuješ knjigu, i pitaš pošto je ova knjiga, kaže ti $15. A sa strane te uhvati za ruku čovjek, kaže imam ja istu takvu knjigu, daću ti je za $5. Profesor šerijata. Ali si ga natjerao da mora prodati svoju knjigu. To je umet koji poštuje svoju umemu. Mora prodati ono što je najvrijednije kod njega. Ništa kod njega nema vrijednije od knjige. Uzvišeni Allah azza wa dželle je zabranio da se čovjek da intimno opći sa ženom u vremenu ciklusa. Zbog čega? Ko će mi kazati? Prošli put smo o tome pričali. Zato što je to neprijatnost. Pazite, zabranjeno je intimno općiti sa ženom u mjesto u koje je inače dozvoljeno zbog neprijatnosti koja se pojavila pojavila se i odlazi nakon toga, nestaje. Pa kako onda općenje u mjesto koje je neprijatnost puno veća i stalna? To islamski učenjac tako dokazuje zabranu Kur'anom. Jer neko kaže, ne, ja hoću Kur'an. Ja hoću tačno da je u Kur'anu. On hoće sve u Kur'anu da je napisan. Napisano je sve u Kur'anu. Jer ti je u Kur'anu naređeno da slediš sunnet poslanika. Pa ako je zabranjeno zbog hajza, ono što je veća neprijatnost i veća nečistoća je preče da bude šta? Zabranjeno. Sjećaš da smo govorili da šerijet nikad ne razdvaja dvije šta?
iste ili slične stvari, a ne spaja dvije različite stvari u propisu. To je odlika veličine ovoga vjerozakonika. Da smo ga mi napisali, mogao bi neko dođi vamo, sjedni. Hajde sad vidi cirkusa, molim te, šta si radio. Pa ti dođe, nađe ti, na 300 mjesta se napravio grešku. Spojio si ovdje različite stvari, a vamo si iste u propisu razdvojio. Kad su imamu Maliku kazali, Ibn Vehb prenosi da su rekao, da je rekao, Ibn Vehb je rekao imamu Maliku, kaže, čujemo, kaže, od tebe, kaže da ti dozvoljavaš da se intimno opći sa ženama u analni otvor. Je li to tačno? Da dozvoljavaš? Kaže, imam Malik, Bože, sačuvaj. Kaže, to je, kaže, zabranjeno. Kaže, zar niste Arapi? Zar, kaže, ne čitate harsun nekum? Harsun nekum, one su njive vaše. Kaže, a njima je ono gdje se sije i gdje rađa. Pazite razumijevanja, subhanallah, razumije. Kaže, to su njive vaše. Njiva je tamo gdje posiješ i gdje će roditi. A u analni otvor se ne može sijati i nema rađanja. Može biti preciznije. Ima mali, kaže, jeste li Arapi? Razumijete li ajet šta ajet kaže? Kaže, gdje se sije i gdje rađa. E, to je njiva. Protivno je kamenjar. Tako isto kaže Imam Al-Kjasani, da je zabranjeno, znači, povodom u svom dijelu Bedaju Sanaja, da je zabrana općenja u analni otvor preča od same zabrane, znači za, jeli, vrijeme ciklusa. A zabrana vrijeme ciklusa je došla, znači, jasna, spomenuta u Kur'anu. Pokadimo li enfusikom? Ovome se pitanju mnogo naširoko pričati. Međutim, budući da je kod ehlu sunata ovo pitanje gotovo pa jednoglasni stav, nema potrebe onda, znači, da posebno se zadržavamo na njemu. Pokadimo li enfusikom i pripremite nešto za sebe, za svoje duše. Pripremite ono što će vam koristiti sutra pred vašim gospodarom, te barake o teana. Oma tu kadimu li enfusikum in hajdin teđi duha in dobla. A sve što uradite od dobra, naćete to kod uzvišenog Allaha. Sve će vam biti, znači, sve je zabilježeno i bit ćete za to nagrađeni. Pa je značenje ajeta uradite što više dobrih dijela da biste imali što veću, jeli, nagradu kod uzvišenog Allaha za uđe. Neki kažu, pripremite se u smislu da imate što više djece dobre. Jer su dobra djeca, zalog čovjeku na sudnjem danu, je li tako? Mogu mu šefat činiti, mogu u džennet uvesti. I ne može čovjek iza sebe ostaviti bolje od čega? Od dobrog djeta da mu čini dobu. I to je od trajne čega? Sadake, je li tako? To je jedno, je li, od tumačenja, budući da se prije toga spominje šta? Intimni odnos. Pa kažu rezultati intimni odnos. Jer šta je osnovni cilj od braka? Nije zadovoljanje svojih prohtjeva. To jeste bitno. I ulazi u ono što je, jel, priroda na kojoj je čovjek stvoren. I tu prirodu mora zadovoljiti na ispravan način, ako ne, u protivnom će nastati nered na zemlji. Međutim, osnovni razlog braka jeste nastavak ljudske vrste, dijete. I zato Omar, ono došlo kod Bejheke u Sunenu, iako je predaja poslaba i zabilježio predaju, isto imam Ibn Abi Dunja u svom dijelu Rijal, kaže, ja se ponekad, kaže, prisiljavam na intimni odnos sa ženom, kaže, rad djeteta. Nema Omer nikakve potrebe. Omer razmišljao, vodi narod, vodi ljude. Omer razmišlja, je li ovca u Iraku slomila nogu, bola. Ali nađe, prisili sebi, da sebi zora, što mi kažemo, je li u redu? Da bi došlo šta? Da bi došao Ibn Omer. Pa je Omer razumio šta je cilj od čega? Brak. Neki kažu, ovim se cilja da ženite žene koje su čedne, doći čedno dijete, slično je značenje, je li tako? Neki kažu, spomenite Allahovo ime prije intimnog odnosa,
jer tako kako došlo u hadisu, Allahumma jannibni šeitane, Allahumma jannibni šeitane, jannibni šeitane ma rezektena, kažu da se prouči ta dova, pa da šeitan ne može šta utjecati negativno na dijete. Kako došlo kod muslima u sahihu. Međutim, to su tumačenja. Najpriče ovo tumačiti općenito. Uradite nekakvo dobro koje će vam koristiti kod vašeg šta, gospodara. Ottekullah i bojite se Allaha. Wa'lamu annakum mulaquhu. I znajte da ćete Allaha sresti. Potvrda čega? Ove prijetnje prethodne. Bojite se Allaha je vid opomene. Pa potom to uzvišen Allah potvrđuje i znajte da ćete ga sresti. Će vas proživjeti, ćete mu se vratiti. Kaže Ibn Abbas, čuo sam poslanika, sada da kaže innekum unakullah hufaten, uraten, mušaten, gurla. Kaže, vi ćete sresti vaše gospodara neobrezani, hodajući, goli i bosi. Kao na dan kada su vaše majke rodile. Potom je proučio ovaj ajet. Tako bilježi muslim u svome sahihu. Obeširil mu'minin. Ti obraduj vjernike. Ohrabrenje mu'minima. I podstrek, poticaj. Da ustraju na pravom putu i da čine dobro. Potom kaže uzvišeni Allah dželle ve ala tec'alu Allaha 'uddatan neimanikum en tabarru ve tetku ve tuslihu bejne nas Allahu semi'un alim. I neka vam zakletve ili zakletva Allahom ne bude prepreka da dobro činite, da se Allaha bojite i ljude mirite. Allah je onaj koji sve čuje i koji sve zna. Nemojte da vas zakletve vaše i se zakunete na nešto, nemojte da vas spriječe da činite dobro i da se, i da se pravdate tim šta? Zakletvom. Tako kažu Ibn Abbas, Imam Nehaji, Mujahid i drugi. Kaže se Said ibn Džubeir, to je čovjek koji se kaže zakune da neće činiti dobro, da neće spajati rodbinske veze, da neće pomiriti ljude. Pa mu kažemo čini to. Iako se šta zakleo da neće što činiti. Pa će kazati zakleo sam se. Pa da ga ta zakletva spriječava da čini šta. Da čini dobro. Uzvišeni Allah je zabranio, nije zabranio, nego je pogrdio često zaklinjanje. Pa kaže tebareke ve teala, وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَهِينٍ. I nemoj se pokoriti, nemoj slijediti svakog krivokletnika prezrena. Halaf je ovdje došlo u obliku preuveličavanja kada je u pitanju zaklinjanje, često. Čovjek koji se često zaklinje, njegova zakletva je kod ljudi, je li tako? Kao obični govor. Pa često zaklinje nije dobro, taman čovjek istinu govori. Nije sve vrijedno da se čovjek zaklinje. Šta god kaže, svaka druga mu je, svaka treća valla. To nije pohvalno, to nije lijepo. Pa je značenje ajeta, ako se zakunete da nećete činiti dobro, čvrsto odlučite da to nećete činiti i zakljeli se, prekršite zakletvu, činite dobro i iskupite se. Nemojte da vam zakletve budu prepreka da činite šta? Hajr. Pogledajte kako je to islam regulisao. Čovjek zaista zakleo, jesi se zakleo da nećeš ući kod komšije u kuću? Nikada. Prvi komšija, nikad ti na vrata neću. Wallahi, ti se zakleo. Islam ti kaže, iskupi se. Hrani 10 siromaha. Ili odjevni, ili posti. 3 dana, ako ne možeš ništa od toga. I čini dobro. I tako je činio najbolji. Sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Navodi se da je razlog objave ili povod objave
ovog ajeta bio postupak Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Kada je Mistah, on je Mistah radijallahu anhu nije bio od onih koji su izmišljali te bestidne izjave na Ajšu. On je samo prenosio sa ljudima, kao Hamna bint Džahš i neki drugi ashabi koji su pričali. On je prenosio. A dovoljno je čovjeku šta? Neistine da prenosi ono što čuje, jel tako? Naročito u našem vremenu i pitanje Facebooka, interneta, jel tako? Samo čita internet i zaraziti virusa u tebe uđe, ne može iščistiti tamo. Allah zna ko može iščistiti. Samo čitaj na Facebooku što se priča i kako se govori. Nešto upakovano, ti bi se Allahom zakleo da je to čista i suha istina. A to najveća laž. Pa je Ebu Bekr se zakleo da ga neće više pomagati. Kažu pa je objavljen ovaj ajet. Iako ćemo doći od ovoga do suri Nur. Ola je te ne unir fadle minkum vasa'a. Kad dođemo do toga ajeta, ako Allah nam odredi, onda ćemo govoriti zbog čega je objavljen taj ajet u suri Nur. To je ispravno da je on objavljen po događaju sa Ebu Bekrom. A ovo ovdje što se navodi, kako je došlo od nekih učenjaka Selefa, nisu ispravni lanci prenosilaca. Nisu ispravni lanci prenosilaca. I došlo od Ibn Džurejđa da je govorio, tako bi ližemo Al-Begavi, tako bi ližemo Al-Wahidi u svom djelu Asbabu Nuzul i drugi, da je govorio da je ovo objavljen povodom Ebu Bekra. Međutim, to nije potvrđeno i ti lanci nisu prihvatljivi. Neki kažu da je objavljen povodom Abdullah ibn Ravahe kada se je zakleo da neće pričati sa Bešinom ibn Nu'manom. I to isto zabilježio Begavi i Wahidi sa slabim lancem prenosilaca i zabilježio Ibn Džauzi u svome dijelu, ili bolje kada spominje Ibn Džauzi u svome dijelu Zadul Mesir, od Ibn Abasa isto ovo. Slično ovome, ali o to nije potvrđeno jer nema lanca prenosilaca. I došlo u dijelu Zadul Mesir od imama Ibn Džauzija, od Mukatila Ibn Hajjana, Ibn Sulejmana, da su govorili da je objavljen povodom Ebu Bekra, da je rekao da neće imati nikakav kontakt sa svojim sinom Abdurrahmanom dok ne primi islam. Ali to nije potvrđeno. I to nije potvrđeno. I došlo od Ibn Abbas i od Katade, došlo su drugi rivajeti, povodom obje ovoga ajeta, ništa od toga nije potvrđeno, ništa od toga nije vjerodostojno. Pa se spominje samo kao šta? Rivajet. Pa je značenje ovoga ajeta, nemojte da vam zakletve vaše budu prepreke da činite šta dobro i da se pravdate tim zakletvama. Nema čovjek opravdanja da ostavi činjenje dobro. Taman se zakleo da ga neće činiti. Lako to može zaobići i izaći iz svoje zakletve i da tako. Wallahu semiun alim. Allah sve čuje, čuje vaše riječi koje govorite. I sve zna po pitanju vaših šta? Nijed. Pa ja je to objedinio, ali tako, i vaša dijela, i vaše nijete, i sve. Znači, sve je to objedinio. Potom kaže uzvišeni Allah azuđer, La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, walakin yu'akhidhukum bima kasabat kulubukum, Allahu gafurur rahim. Allah vas neće kazniti ako se nenamjerno, neoprezno, nehotično zakunete, ali će vas kazniti za ono što se sa predumišljajem vaših srca uradite. Allah je onaj koji oprašta grijehe i onaj koji ne žuri s kaznom. Oprašta grijehe, gafur. Halim u arapskom jeziku je blag. Ali značenje riječi halim, pravo, koja je došla u Kur'anu iz druga četiri svojstva uporedo. Znači halim da uzvišeni Allah gleda da ljudi griješe i ne kažnjavaju. Ti bi nekome prostio jedan put, oprostit ću ti, da kaže djeto sad i nikad više.
to komšija, to radni kolega, to da ne pričamo, nema ni te jedne prilike. Odmah je sankcija. Uzvišen Allah gleda robove, da griješi i ne kažnjava ga i proživi život kako najljepše može proživjeti. E to je značenje halim. Lagu. Lagu je govor koji je besmislen, bezvezan, bespotreban. Znači, govor, besmislen govor koji treba ostaviti za običaj. Kako došlo u hadisu, je li tako, kod muslima, ko kaže svome bratu, petkom, dok imam, drži hutbu, šuti, kaže, fekad lagaut. Počinio si lagu. Počinio si govor koji nema mjesta. Počinio si besmislicu. Nešto u tom kontekstu, jel? Dobro. Allah nas neće obračunavati za zakletve koje su lagu. Ove zakletve koje nisu ciljane, koje su, jel tako, došle nenamjerno sa čovjek zakletva. Šta je ta zakletva zbog koje uzvišeni Allah neće obračunavati ljudi? Predmet razilaženja među učenjacima. Ibn Abbas kaže da je to čovjek koji ima naviku koji je malo, ako smijem kazati, brzoplet na jeziku. I malo, vallahi. Znači, govori, jel tako, izlaze te riječi, necidano, ne želi time šta? Zakletu. Ne želi zakletu. Vallahi, hoću, vallahi, neću. Ali ne želi, nije namjeravao šta? Zaklijat se. Kaže imam Mervozi, ova nenamjerna zakletva je ono što čovjek kada izgovara vallahi hoću, vallahi neću, ali ne želi svojim srcem zakletvu. Kaže, to je bez razilaženja među lemom, to ulazi u nenamjerno zaklinjanje. Ajša radijallahu ta'ala kaže, to zakletve koje se dešavaju u raspravama, u šalama, u neozbiljnom nekakvom govoru, priča nekakva. I došlo kod Buhari u Sahihu da Aisha radijallahu ta'ala anha da je kazala, objavljeno je, Allah vas neće kažnjavati zbog nenamjerne zakletve, kaže, zbog riječi čovjeka koji kaže neću, tako mi Allaha, ili kaže hoću, tako mi Allaha i slično tome. Neki učinjaci kažu, poput Malika, ova nenamjerna zakletva je kada se čovjek zakune na nešto, misli da je 100% tako pa promaši. Ti 100% misliš da je neko bio u džamiji, vidio si ga iz daleka, ali, jel tako, dioptrija malo porasla, već se muti tamo slika. Koga si ti vidio? Ti kažeš, vallahi sam ga vidio. Ti ubijeđen da si ga, a nije to on bio. Kaže, to je ta šta, nenamjerna zakletva. Jer desi se čovjek dosta puta da se zakune na nešto, a pogreši, ali je ubijeđen da je šta? Sodno, znači, tome ne bi ulazilo u namjernu zakletvu. Jer namjena zakletva ima odmah drugačiji šta? Hukm. Ima drugačiji hukm, propis. I to je skupina Selefa kazala tako. Ebu Hurera radijallahu ta'ala kaže, kako se čovjek zakune misleći da je nešto zaista tako, ubjeđen, a ispostavi se da je suprotno tome, kaže, ne treba da se iskupljuje. Ne treba da se iskupljuje. Jer je tu mjerodavan šta njegov? Nije. Jednodavan je njegov nijeta, on je bio ubijeđen, znači da je tako. Ovdje autor spomenuo hadis, kaže, prenosi se da je poslanik sa osam prolazio pored strelaca. Pa ovaj kaže, vallahi sam, kaže, pogodio, vallahi si promašio. Pa je to čuo poslanik sa osam. Pa je rekao, kaže, Eimanur Roma lagun lahin se fiha ura kefar. Kaže, zakletve strelaca su lagu. Kaže, ne može čovjek tu prekršiti svoje zakletve, niti se treba iskupljivati. Zato što je on ubijeđen, je li tako, izdaleka gleda, bacio negdje, pa gledaj, slično. Međutim, hadis je daif. Hadis je munkar, bilježi ga Tabarani u svome srednjem muadžemu.
Hadis je neispravan. Došlo mu vete od imama Malika da je rekao najljepše što sam tu čuo po pitanju tumačenja ove nenamjerne zakletve, kaže, jeste to da je čovjek ubijeđen da je nešto tako, pa se zakune i onda, kaže, ispostavi se suprotno tome. Kaže, nije dužan da se iskupljuje. Osim, kaže, ako namjerno se zakune, zna da je laž i slično tome, onda je to problematično. Čovjek kune Allahom, a laže. Ako moraš, ako mora biti laž, onda bar zaobiđi Allahovo ime. Iako je čovjeku bolje da se zakune Allahom lažno, nego da se zakune sa nekim drugim istinitom. Kako govori Ibn Mesud? Kaže, da se zakunem Allahom, a ja lažem, kaže, to mi je draže, nego da se zakunem sa nekim mimo Allaha, a ja istinu govorim. Jer zaklinjati se Allahom, a lagati, to je teški grih. A zaklinjati se nekim mimo Allaha je širk. A mali širk je veći od velikog grija. Mali širk je najveći veliki grije. Iako i u tom pogledu ima, jel tako, razlika, međutim, veći je grije u osnovi, jel, nego ali kod ljudi je to poznato. Jedna žena drži dijete i zaklinje se drugoj i kaže, vallahi, vallahi nima. Ma kaže, pusti to, kaže, zakuni se ti sa tim što držiš. Zaklej se Allahom, je li to teuhid ili širk? Molim, teuhid. Zaklej se djetetom je šta? Širk. Pa ne vjeruje teuhidu, nego vjeruje čemu? Vjeruje širku. To je džehl koji je kod ljudi. Nemoj ti se meni zaklinjati Allahom, mani se toga, zakuni mi se šta? Djetetom. Tako je to, znači, protefsirio imam, protumačio imam Malik. Pa, da čovjek se zaklinje lažno Allahom, to je teški grije i dužena i pokajat se zbog toga. To nije samo to nije iskupnina koju ti ne možeš ti to iskupiti. To je te oba treba. To je grijeh puno veći od toga da bi ga ti šta? Skupi iskupnina i kada čovjek kaže da će nešto činiti, pa neće, jel tako? Ili kaže, neće to činiti, pa učini slično, tome je tada se iskuplja. A ovo, da čovjek laže, lažno se zaklinje uzvišenim Allahom, to je teži grijeh od toga da se može iskupiti nečim, nego treba te oba. Pa čovjek kada zakune, vallahi, neću prodati ovu svoju kuću nikada. I onda vidi dole nekakvi stanovi, povoljni, jeftini, ispali. I proda. Proda i iskupi se. Ili obratno. Neću nikad kupiti kuću od komši. Komšija krenuli, ali je daje ispod cijene. Prilika ne može biti bolja. Pa je kupi. Iskupi se i čini ono što vidiš da trebaš učiniti ili što želiš učiniti. Ibn Abbas je govorio, Lagul Jemin kaže da je ta nenamjerna zakletva da se čovjek zakune kad je ljutit. I tako kaže Tavus. Tavus. I ovo prenosi od Ibn Abasa da je rekao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, la jemine fi ghadab, bileži Muslim. La jemine fi ghadab. Nema zakletve čemu kada je čovjek srdit. Nema zakletve. Znači, srdit kad srdit, zaklini se koliko želiš, to se ne. Hadis bileži ko? Muslim u sahiju. Tako je autor rekao. Međutim, ovo je problematično da je ova hadis kod Muslima u sahiju. Ja nisam ovaj hadis uspio naći kod Muslima u sahiju. Ovaj hadis bilježi imam Darekutni u Sunan. Bilježi ga Ibn Džauzi. Bilježi ga imam Tabarani u srednjem Mođamu.
i kazali su za njega skupina učenjaka, kažu da je daif. Tako kaže Ibn Kajim u svome dijelu Ramul Muqi'in i tako kaže isto Abdul Hakim al-Špili i tako kaže imam Ibn al-Kattan i tako kaže Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Abdul Hadi i drugi kažu da je hadis daif. I on nije kod Mustafa Sahiju. Ovaj hadis je munker u ovom obliku da nema čega. Zakletve, da se računa zakletva kada je čovjek ljutit. Jedino ako bi čovjek bio van sebe, van razuma svoga, ne zna šta priča, šta govori, zaklinje se, to i drugo. Tad ne možemo ga obračunavati jer tad nema nijeta. Tako da ovaj hadis nije kod Muslima u Sahihu. Allah ta'ala da nije u ovom obliku kod Muslima u Sahihu. I zato koliko god čovjek braćo bio, pa čak i ekspert poput imama Kurtobija, može se čovjeku lahko desiti da promaši. I ko sebe smatra nepogrešivim. I ono što on kaže, da je to sušta istina, ne može biti nikako neistina. I ne može, i da sebi kaže, neću nikad promijeniti to mišljenje i tako. Neću promijeniti nikad mišljenje da je pet vakata namaza, jel tako, sastavni dio Islama. I da je pet, da nisu četiri. Nešto oko čega se složila ulema gdje nema elastičnosti da se mijenja. Međutim, fiksko pitanje ti je odabrao da ga neću nikad promijeniti. Nemoj kazati, neću nikad. Jer si mogao u tom svom odabiru napraviti grešku. I zato su činjaci uvijek govorili, ovo je moje, Allah najbolje zna. Allah najbolje zna šta je propisao svojim robovima. Pa to čovjek, braću, kada zna, onda ne gleda na svoje neistomišljenike tim očima da su oni promašili, nemoguće da je neko od njih pogodio. Nemoguće je da je pogodio. Ako dođe i kaže, danas vidite ovaj, u vaktu u kome mi živimo, ne treba žena da stavi mahramu na glavu. To je ovaj drugačiji vakat, ovo je, ne, nisi pogodio. To definitivno. Međutim, pitanja o koji su učenjaci razišli, čovjek ima pravo da odabere, ima pravo da brani svoje mišljenje, da stane iza njega, ali da uvijek ostavi mala vrata šta? Otvorena. Ostavi mala vrata otvorena, nemoj i šta? Potpuno zatvoriti. Kao što je spominje Kudame u svom dijelu Tawabin, da su jedne prilike jedni lopovi presreli jednu karavanu. Pa kad su presreli karavanu, oteli sve što se ima, ajmo, vadi, sve što imate. Pa je ovaj dan izvadio, imao je on badem sa medom. Badem i unutra med. Znate kako je to bilo. Koji kod nas ima tako, smjesa za kupiti. Ukusno, lijepo. Stavio ispred njega. Evo, kaže, tu je. Probaj, kaže. Kaže ome vlasnik. Kaže lopovo, probaj. Kad si već oteo. Kaže, neću, kaže ja. Postim danas. Kaže, ti postiš, kaže, presrećeš ljude i otimaš i postiš. I kaže, ja. Postim, kaže, ja neću, kaže, da zatvorim sva vrata između mene i Allaha. Ja sam ostavio sebi jedna vrata mala, otvorena, da ne pokvarim sve između mene i moga gospodara. Ali nekada su lopovi bili pametniji nego pojedini ljudi. Kaže, pa je to završilo kako je završilo, otišlo. Kaže, pa sam naredne godine, kaže, tavafim, kaže, oko Kjabe, a kaže, vidim, kaže, lik mi poznat. Kako god se, kaže, preračunam i saberem, kaže, to je on. Ja njemu, kaže, i za ruku. Kaže, Allahom te, kaže, preklinjem. Jesi li ti taj i taj? Kaže, šuti, kaže. Sad pričate ovdje pred ljudima. Jesam, ja sam taj. Ali, kaže, vidiš šta je bilo. Vrata koja sam ja ostavio otvorena, ja sam se pokajao, pa sam se vratio i taj. Ovo, da ne bi neko shvatio da može otići presres nekoga dole na semaforu, jel u redu, se razumijemo. Ali pazite koliko znači da čovjek ostavi između sebe i svoga gospodara vezu. Pa ako si toliko slab, presjekao si je na nekoliko mjesta i polja, nemoj svugdje, ostavi nešto što će biti, jel tako, tebi mogućnost da se vratiš svom gospodaru. Pa hadis
po svemu sudeći nije kod muslima u sahihu. Jer ne bi ovi imami velikani ocijenili ovaj hadis daifom i niko od njih nije rekao da je kod muslima u sahihu. Isto tako imam Ezejnej, u svome delu Nasporaj, kada je govorio o ome hadisu, kaže da ga bilježi Dare Kutni i drugi, ali nije spomenuo muslima u sahihu. Muslima. Pa je ovo vjerovatno preletila olovka autoru rahimehullahu ta'ala o tajjebe sarahu. Sejid ibn Džubeir kaže da je ova nenamjerna zakletva kada se čovjek zakune pa da sebi ohalali nešto što mu je haram ili obratno. Ili zabrani se moj mi je imetak haram. I slično tome. Kaže, to su zakletve koje se ne prihvataju u čovjek. Neki kažu da je to zakletva u kojoj ima nepokornost. Kao da se čovjek zakune da će konzumirati alkohol. Ili da će prekidati rodbinske veze i slično, kažu ne treba se iskupljivati. To je jedno mišljenje samo. Ovdje govorimo o čemu? O mišljenjima koji se tiču čega? Ta nenamjerna zakletva, ona u Kur'anu u redu, nju je uzvišen, Allah stavio van snage, kaže neće se Allah za nju obračunavati. U redu, a šta je to? E onda tu nastane razilaženje među šta? Među učenjacima, u definiciji. Pa su spominjali da azi, šta je tako, mišljenja rahimehumullahu ta'ala. Došlo je u hadisu kod Ibn Mađe da je poslanik sallallahu rekao ko se kaže zakune da će ne, zakune se na nešto, pa vidi, kaže, da je nešto drugo bolje od toga, kaže, da ostavi to samo po sebi, kaže, to mu je iskupnina. To mu je šta? To bi mu bio iskup. Međutim, ovaj hadis je, braću, munker. Munker, jer on je suprotan hadisu koji je kod muslima u sahihu, kome je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, u hadisu Ebu Hurejre, kaže, ko se, kaže, zakune na nešto, pa vidi da ima nešto drugo što je bolje, kaže, neka čini ono što je bolje, neka se iskupi. Jer to je, Ibn Mađe spominje šta? Da je ostavljanje toga ili činjenje bolje, da to samo po sebi šta iskupljena, znači ne trebaš se iskupljivati. A u hadisu Ebu Hurejre kod muslima, pa kad se slab, kada ravija nešto koji je slab prenese, suprotno onome što su prenijele vjerodostojne ravije, to se zove munker. A kad ravija koji je vjerodostojan prenese nešto što je suprotno onome što su prenijeli vjerodostojni od njega ili brojni od njega, onda se to zove izniman rivajet, šaz. Pa je ono što je prenio muslim, definitivno da je taj rivajet ispravni, ono što je poznati kod fakiha, da se čovjek treba šta iskupiti za svoju zakletvu, a da ostavljanje samog tog dijela, njegovo činjenje, ako je zabranjeno, ili ovaj nečinjenje ili činjenje naređenog, jeli obavezuje čovjeka na zakletvu. Odnosno, činjenje onoga što je bolje. Kazati što je bolje. Činjenje onoga što je bolje. Čovjek se zakune da neće nikad promijeniti svoju firmu. Nema takvih plaho, se razumijemo odmah. Tako, nema ih puno, ali zakune se da neće promijeniti firmu. Dobar mu nešto šef, dobra mu firma. I sutradan vidi da ima bolja firma, da ima tako bolje uslove. Učini ono što je bolje i iskupi se za zakletvu. I doćemo mi u Suri Majde u 6. tomu. Inšallah, tada ćemo govoriti o zakletvi. Općenito, kad dođemo do ajeta zakletve, tada ćemo govoriti, znači, podrobnije o ovom propisu. Kaže Zaid ibn Eslem, radijallahu ta'ala anhum rahimehu, kaže, nenamjerna zakletva je kada čovjek dovi protiv sebe da kaže, on da kaže, Allah ga oslijepio. Ili da kaže, Allah mi moj imetak uzeo. Slično tome, kaže, to je ta zakletva. Kaže Mujahid, to su dvojica prodaju. Jedan kaže, vallahi, ne dam nego po ovo. A drugi kaže, vallahi, neću kupiti nego po ovo. I onda na kraju, opet se desi šta? Jedan od njih dvojice šta? Popusti, je li tako? Pa se
E, to je čudno u trgovini, to zna ko se bavi trgovinom. Ja sećam, mi smo ako studenti bili, kad dođeš nešto, čovjek, jedan je naš student došao, kaže, kupuje sat. Kaže, koliko je sat? Kaže, vallahi sam ga, kaže, ja platio 17 dinara. Evo, cijena mu je 20. Koliko ćeš mi ti dati? Kaže, ja dati 3 dinara. Kaže, daj. Daj. Platio ga 20. Ti trebaš na svojoj radnji napisati humanitarna institucija. A ne trebaš napisati, jel tako, trgovina. Ti nisi trgovac nikakav. Ti si propao prije što startao. To, kakav si ti trgovac? To je ko onaj koji ovaj prodaje, jel tako, zimi, jagodu i lubenicu. Neki učenjaci kažu, poput Ibrahima Nehaja, da je to, kaže, zakletva kada se čovjek zakune na ono što zaboravi. Zakune se na nešto, pa zaboravi, pa to uradi. Kažu, to je šta? Nenamjerna zakletva. A Ibn Abdul Ber kaže da je to zakletva čovjeka koji je prisiljen, koga neko prisili da se zakune. I doćemo u suri Nahl, u 10. tomu, doćemo, ako Bog da, o zakletvi onoga koje prisile. O propisu. Što se tiče mišljenja da je to ovaj zakletva na nepokornost, to mišljenje nije jako. Jer je čovjeku, ako se zakune na pokornost, tada mu je ispunjenje zakletve, ali tako, obaveza. A ako se zakune nepokornost, tada je dužan da ostavi to i mora se iskupiti. Zakune se, vallahi, neću se odazvati bratu na poziv, neću otići u zijaret, neću ga poselamiti, ne, i sliče o tome. Ne, ti si dužan da ga poselamiš, to prekršiš i dužan da se šta? Da se iskupiš. Dužan da se iskupiš. I isto tako zabranjeno je, kaže čovjek, da dovi protiv sebe, došlo u hadisu, zabrana je došla u hadisu. Kaže ovdje autor, došlo je da je poslanik, ali sam rekao, nemojte doviti protiv sebe. Možda čovjek pogodi čas u kome se prima dova, pa da Allah usliša. To je došlo kod muslima u sahihu, da je rekao poslanik u širnijem rivajetu, kaže, nemojte doviti, kaže, protiv sebe, ne protiv svoje djece, ne protiv svog imetka. Auto neće da upali, neće da upali, Allah ga prokleo. To ti je dovoljno. Ti je gore nego to što ne da upali, to se lako riješi. Samo što ti to ne znaš riješiti, ako zna. Tako da dođe samo, da tako, upali će ga za par minuta, će ga upali. Poslanik je išao putem i putovali i žena išla sa devom i žena je proklela devu. Neće deva, nešto se deva ulijenila. I onaj prokune, kaže poslanik, skini, kaže sve, kaže sa nje, kaže stvari, kaže i pusti je. Neće, kaže, ići sa nama u karavani prokleta devu. Kaže ravija, kaže, pa smo je vidjeli, kaže, hoda, kaže, niko na nju ne gleda, niko se ne obazire. Čak nije rečeno, pa dobro, ali možda je vrijeme večere, da vam dobro dođe. Ma ni za večere ne vrije, ni za što. Pusti je, kaže, neka ide prokleta. Pa što mi znam da ljude koji proklinju sami sebe, proklinju? Kod neke naše braće ima običaj, kaže, svome djetetu, dijete vidi onako da je dobro da. I kaže, Allah jela ne buke maštrak. Kaže, Allah ti babu prokleo kako si pametan. On kaže, obraća se svome šta? Sinu. Kaže, Allah ti babu prokleo kako si pametan. Jeste tačno, on je pametan, ali onaj koji je to rekao je daleko od toga. Samog sebe, znači, kada kažeš nekome Allah te prokleo, to znači njemu da ga Allah vječno u džehennem ostavi. I čovjek to kaže u vremenu kad se doba prima. Tamo, ne trebate ništa više. Nemojte dobiti protiv sebe, ni protiv svoga imetka, ni protiv šta svoje. Jezi dijete nešto uradilo ružno, dovi mu. Allah te popravio, Allah te uputio. A nikako doviti protiv njega.
Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, ali će vas kažnjavati za ono što se namjerno zakunete. Predumišljajem svojih srca, znaš, želiš zakletvu time. Tako. Kao i ajet, walakin yu'akhidhukum bima qatumul iman. I doćemo u tome, kako smo spomenuli, on će vas kažnjavati za ono što se namjerno zakunete. Značenje je slično. Nastavit ćemo našem narodnom predavanju. Allahu ta'ala nam salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu, Allahu.